Banja Lučke ekotoplane ponovo su od grada zatražile odobrenje za formiranje nove cijene grijanja. Ovo je peti takav zahtjev od početka godine, a ovaj put ekotoplane traže poskupljenje od čak 59% ili adekvatnu subvenciju. Ne bude li dogovora, navode, od 1. januara grijanja neće biti. Iz gradske uprave im odgovaraju da je zahtjev za poskupljenje neutemeljen i da Banja Luka neće ostati bez grijanja. Tradicionalno loše, tako Banja Lučani sa kojima smo razgovarali ocjenjuju kvalitet gradskog grijanja. Kakvi su sad radijatori? Mlaki. Da li bi to platili 60% skuplje? Ne vjerujem. To je mnogo. Mislim da je to strašno. Jeste li računali koliko će onda vaš račun biti? Pa bit će oko 150 maraka, možda i više. Svi ulazni parametri objašnjavaju u ekotoplanama poskupjeli su od 60 do 180%, pa bez poskupljenja ne može. Do kraja 23. ako ne vrede se ništa, mi dolazimo na 9 miliona gubitka. Upravo zato gradskoj upravi upućen je peti zahtjev od početka godine. Ovaj put traži se odobrenje za poskupljenje od čak 59%. Ove godine, priznaju, grad je odobrio subvenciju od 2 miliona maraka, duplo manju od tražene, ali do sada, kažu, isplatio je tek milion. Već od početka godine ekotoplane su ušle, da kažemo, u probleme poslovanja zbog rasta ulaznih parametara, prije svega električne energije i drveta, i to se u kontinuitetu nastavilo sve do danas i imamo najave već i od 1. januara iduće godine da dodatno imamo rast cijena električne energije. Gradonačelnik je međutim za novi zahtjev imao dvije riječi, neozbiljno i neodgovorno. Najaviti da je grijanje ugroženo i to bez odluke upravnog odbora i konsultacije sa gradom, koji je suvlasnik 49%, je krajnje neozbiljno i neodgovorno prema gradu i građanima Banja Luke. Međutim, da bi do poskupljenja došlo, zeleno svjetlo mora da da savjetodavno tijelo gradske uprave. Da se pronađe način kako grada ili subvencioniše na određeni način to planu ili da li može doći do nekog minornog poskupljenja. U svakom slučaju ne do ovolikog iznosa od 59%. Nove cijene grijanja danas je dobilo i Istočno Sarajevo. Gradska skupština odobrila je poskupljenje od 35%, ali i novi tarifni model. Novi način obračun iznosi da imamo fiksni dio i varijabilni dio. Fiksni dio iznosi 0,59 na 12 mjeseci i 1,88 na 7 mjeseci po metru kvadratnom. U sličnoj situaciji početkom sezone su se našli građani Doboja kojima su također ispostavljene nove tarife. Tako tokom sezone grijanje za stanovništvo po metru kvadratnom košta 3 marke i 62 feninga, a za privredu 4 marke i 82 feninga. Ipak, kažu, bar znaju šta plaćaju. Dobra situacija sa svim. A cijena je nešto viša, je li to u redu? Nije previše. Što kaže, prozore moramo otvarati koliko je grijanje dobro. A cijena? Usnalazit ćemo se. Moraš tako i mora se prihvatiti šta možeš. A kakav je kvalitet? Pa dobar je kvalitet. O zahtjevu banjalučkih ekotoplana grad bi trebalo da da odgovor naredne sedmice. Trenutno je na jednoj strani gradska uprava koja razmatra interne uštede, povećanje cijena i novu subvenciju. A s druge strane ekotoplane koje navode, ne bude li dogovora, od 1. januara nema ni grijanja.